Državni ministar sigurnosti Dragan Mektić nastavlja seriju sastanaka s kolegama iz pravosuđa i policije. S glavnom kantonalnom tužiteljicom Dalidom Burzić razgovarao je o nastavku saradnje između tužilaštva najveće kantona u federaciji i Državnog ministarstva sigurnosti. Ja sam prije svega došao ovdje u posjetu da vidim kako da možemo da razvijemo bolje naše odnose, kako možemo da uspostavimo jaču saradnju i kako mi iz prije svega policijski odnos svih bezbjednosnih agencija, možemo da budemo efikasniji servis tužilaštvu, ovdje kantonalnom sad tužilaštvu kantona Sarajevo, da im pomognemo na najbolji mogući način, da zadokumentujemo na najbolji mogući način, otkrijemo krivična dijela i na kraju krajeva izvršioce krivičnih dijela dovedemo do toga da odgovaraju za svoj kriminal. Kažem, na neki način čestitam kantonalnoj tužiteljici i odam priznanje cjelokupnom kantonalnom tužilaštvu zato što u posljednje vrijeme ima jako dobre rezultate u rasvjetljavanju prije svega krivičnih dijela koruptivnog karaktera i ima i ostalih ovih krivičnih dijela i mislim da je vrijedno pažnje da se to istakne, da to mora biti prepoznato, a na kraju krajeva da je to i jedan postrek da im damo da u narednom periodu imaju jedan takav trend dobrih rezultata. U tom smislu ja sam i doživjela podršku današnju i posjetu ministra sigurnosti i mislim da je ovo važan dan za moje mlade tužioce koji stvarno zadnjih 10 dana, vjerujte, ne idu ni kući i stalno rade, pa meni onda malo bude krivo kad se kaže da se neka hapšenja tempiraju, da se rade predmeti radi spektakla. Ovo tužilaštvo je bar pokazalo da nama nije do spektakla, nama je do predmeta i svaki predmet i svako hapšenje koje ovo tužilaštvo imalo u zadnjih godinu i pol dana ipak je završilo sa optuženjem na sudu. Mislim da je to jako važno. Znači, mi radimo samo po zakonu, na osnovu dokaza i vrlo ozbiljno. Mektić smatra kako bi aktivnosti i rezultati koje postiže kantonalno tužilaštvo trebali služiti kao primjer drugim tužilaštvima. Posebnu pažnju bi, prema njegovim riječima, trebalo obratiti na djela koruptivnog karaktera. Nisu pominjali, ne znam, velike probleme, iako su suočeni s time materijalnog karaktera, to ih neće omesti, iako treba povesti računa zaista da ovi ljudi budu kvalitetnije materijalno nagrađeni za ovaj posao koji rade. Došao sam, kažem još jednom, da im zaista čestitam na jako dobrim rezultatima, da im damo podršku i da kažem da ćemo mi sa državnog nivoa iz ovog policijskog sektora biti podrška njima i da jednostavno vidim i razgovaram s njima šta je to ključna stvar koja je dovela do toga da oni iz dana u dan postižu sve bolje rezultate. Sa ovog sastanka je upućen poziv djelatnicima tužilaštva Bosne i Hercegovine da se angažiraju u skladu s vlastitom odgovornošću i ulogom, te da na taj način vrate povjerenje građana i ispune očekivanja javnosti na planu jačanja elemenata pravne države. Pravni zapreka, koliko god mi živjeli u složenom pravnom sistemu, da sve one strukture policijske i tužilačke koje su na istom zadatku ne mogu sarađivati i mislim da smo mi i do sada u svom radu pokazali da nema policijske agencije s kojom ovo tužilaštvo nije radilo i nastavit će i dalje. Odgovarajući na novinarski upit u vezi s nastavkom akcije kodnog naziva Pravda, Burzić je kazala da je umeđu vremenu nadležni sud odredio pritvor Lejli Fazlagić-Pašić, bivšoj sutkinji Općinskog suda Sarajevo, te da je donesena naredba o raspisivanju interne i međunarodne potjernice u tom slučaju.